Poštovani gledalci, dobar vam dan. Pratite vijesti u 17. sati, Radio Televizija Novi Pazar. Ja sam Lejla Lipagicić. Jutro su u 7 sati otvoreno je 8000 biračkih mjesta širom Srbije. 29 mjesta otvoreno je u zavodima, a 10 u inostranstvu. Na njima 6.510.323 građanina sa pravom glasa odgovaraju na pitanje koje glasi: da li ste za utvrđivanje akta o promjeni Ustava Republike Srbije? Biračka mjesta biće zatvorena u 20 sati, a do 14 sati na republičkom referendumu o promjeni Ustava glasalo je 14,99% od ukupnog broja upisanih birača u Srbiji. Posljednji su to podaci Republičke izborne komisije. Do 14 časova u Republici Srbiji u celini gledano izašlo je 14,99% birača. Po regionima to izgleda ovako. Na regionu Vojvodine 16,84%, na regionu Šumadije i Zapadne Srbije 14,14%, na regionu Južne i Istočne Srbije 14,30% i na Beogradskom regionu 13,90%. Negde do 10 sati, ja mislim, da ćemo saopštiti preliminarne rezultate. U Novom Pazaru pravo glasa na referendumu za ustavne promjene u Srbiji ima 89.045 građana. Svoj glas mogu dati na 98 glasačkih mjesta na gradskom i seoskom području. Iz gradske komisije ranije su potvrdili da su glasački materijali na vrijeme distribuirani odborima. Građanima je upućen apel da poštuju protivepidemijske mjere i da se što kraće zadržavaju na glasačkim mjestima. Treba napomenuti da je novopazarski birački spisak za referendum u odnosu na onaj za parlamentarni i lokalne izbore 2020. godine brojniji za 1500 birača. Što se grada Novog Pazara tiče, sve je u redu, sve protiče do sada. Malo je hladno, ne znam, verovatno naši građani čekaju da malo ugreje, pa će tek onda izaći na biračka mesta, na glasačka mesta. Koliko ukupno glasačkih mesta otvoreno? Svih 98 glasačkih mesta na teritoriji Novog Pazara su otvorene, tačno 7. Kolegica Biljana Veljović je na terenu i daće nam informaciju više o tome kako protiče glasanje, te da li su do sada uočene bilo kakve nepravilnosti i da li se poštuju protivepidemijske mjere. Biljana? Lela, evo danas čitav dan pratimo izborna mesta, proveravamo kako teče glasanje. Ostalo je još ovako, neka 3 sata do kraja glasanja, odnosno do zatvaranja biračkih mesta, koja znači su zakazana za 8 sati. Mi se trenutno nalazimo na biračkom mestu broj 73 u Kulturnom centru i razgovaramo sa predsjednikom komisije, gospodinom Kijevčaninom, koji će da nam kaže kako je danas proteklo glasanje, da li su primećene možda neke neregularnosti ili sve protiče u najboljem redu. Pa trenutno, što se tiče izlaznosti je sasvim zadovoljavajućem nivou. Što se tiče nekih problema, nismo uočili nekakve probleme što se tiče nekih nepravilnosti ili toga što na biračkom mestu. Biračko mesto je počelo u 7 sati, kao što je i planirano. Nije imalo nekih žalbi? Nije imalo žalbi, nije imalo ljudi koji su želeli da glasaju od kuće. Znači, nije bilo ljudi kojima je moralo da se izađe na teren. Protivepidemiološke mere, da li su ispoštovane? Pa ako što možete da vidite, ispred vas su postavljeni štandovi sa dezinfekcionim sredstvima, sa maskama. Znači, svaki građanin može da iskoristi masku koja je na samom ulazku kulturnog centra. Tako da što tiče svih tih epidemioloških mera, mi smo to ispoštovali, što se kaže, do maksimuma. Da, do 8 sati ima, kao što rekao smo, još 3 sata. Do 8 sati imamo mogućnost, tako da, eto, pozivamo građane da iskoriste ova 3 sata da daju svoj glas za što oni misle da je najbolje. Hvala najljepše na ovom razgovoru. Dakle, Lejla, evo, čula si da je zadovoljavajuća izlaznost do sada. Dakle, još 3 sata do zatvaranja biračkih mesta. Naši građani mogu svoje pravo glasa iskoristiti do tada. I mi vas pozdravljamo i sa ovog mesta, pa se vidimo malo kasnije sa nekog drugog i novo uključenje. Zamjenica predsjednika izborne komisije biračkog mjesta broj 75, Nada Zilkić, reći će nam kako protiče proces glasanja na ovom izbornom mjestu. Pre svega dobar dan vama, dobar dan gledaocima našim. Sve je proteklo u redu i bez problema, odziv je po meni dobar. Pritužbi, nikakvih problema? Nije bilo ništa, sve je super, sve protiče odlično.
I biračko mjesto broj 97 otvoreno je na vrijeme. Kako teče izborni proces, reći će nam predsjednik izborne komisije Almedin Bogućanin. Sve u redu, što se tiče glasanja, sve protiče po protokolu. Znači, evo je biračko mjesto broj 97, broj glasača je 1908 glasača. Dobili smo zaštitne maske, odstojanje da se drži od metar i po ako bude više glasača u istom trenutku, uglavnom sve u redu. Referendumsko glasanje u Novom Pazaru protiče bez problema. Veća izlaznost očekuje se u poslijepodnevnim satima, izjavila je to predsjednica izborne komisije na glasačkom mjestu broj 72 u osnovnoj školi Meša Selimović, Tanja Slavković. Glasanje protiče regularno. Građani već imaju pravo da iskoriste i da glasaju danas. Nadamo se većem odzivu popodne, što je logično, pošto je nedelja, malo je jutros bilo hladno, ali za sad je zadovoljavajuća izlaznost. A kakva je izlaznost u Prijepolju i Novoj Varoši, saznaćemo od našeg dopisnika Alema Rovčanina. Na referendumu radi potvrđivanja akta o promjeni Ustava Republike Srbije koji se danas održava u Prijepolju pravo glasa ima 32.502 građanina. Glasanje se vrši na 66 biračkih mjesta. Da kažem da su sva glasačka mjesta otvorena na vrijeme, tačno u 7 časova i da glasanje protiče bez problema. Izlaznost je kao na nivou cele Srbije. Što se tiče glasanja u Novoj Varoši, tu pravo glasa ima 12.879 građana koji svoje građansko pravo mogu obaviti na 39 glasačkih mjesta. Toliko za ovo izdanje vesti iz Prijepolja, Alem Rovčanin. I u Tutinu i Sjenici izborni proces protiče bez problema. Sva biračka mjesta otvorena su na vrijeme. Predsjednik izborne komisije u Tutinu, Muamer Mavrić, ističe da je u ovoj opštini otvoreno 61 glasačko mjesto, a pravo glasa ima 31.699 građana. U Sjenici 26.989 građana može glasati na 68 biračkih mjesta, izjavila je to predsjednica radnog tijela Republičke izborne komisije Marija Stojanova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić glasao je jutros na republičkom referendumu o promjenama Ustava u oblasti pravosuđa. Nakon što je obavio svoju građansku dužnost, izjavio je da se nada da će građani za napredak glasati i da će glasati za vladavinu prava u zemlji, da će glasati za suštinski, istinski, nezavisno pravosuđe i samostalno tužilaštvo, rekao je Vučić. Osnivač SDP-a Rasim Ljajić glasao je u 5. mjesnoj zajednici na izbornom mjestu broj 93. Ranije je izjavio da će davanjem podrške promjenama Ustava biti obezbjeđena veća nezavisnost pravosuđa, a samim tim i pravednije država. Svoje glasačko pravo iskoristio je i gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac. On je glasao na biračkom mjestu broj 97 u osnovnoj školi Desanka Maksimović. Glasao je i predsjednik stranke Pravde i pomirenja u Samezu Korlić. On je svoje građansko pravo iskoristio na glasačkom mjestu u osnovnoj školi Desanka Maksimović. Pitali smo građane Novog Pazara da li su izašli na glasanje za ustavne promjene. Evo šta su tom prilikom odgovorili. Ja sam iskoristila ovo pravo i glasala sam danas i pozivam sve ljude, pogotovo mlade, da glasaju u ovom referendumu zato jer je to bitno za nas, za našu budućnost. Veoma mi je drago što sam imao tu priliku da dođem i ispunim svoje građansko pravo. Kao ja, mislim da bi i ostali građani Srbije isto trebali da urade. Izašla sam da obavim građansku dužnost, izašla sam da zaokružim šta je dobro za nas. Amandmani sadržani u aktu o promjeni Ustava o kojim se građani izjašnjavaju su rješenja koja treba da poboljšaju nezavisnost i efikasnost sudske vlasti. U nastavku donosimo detalje o tome šta će sve biti izmijenjeno ukoliko referendum dobije većinsku podršku. Do sada je Narodna skupština birala sudije u prvi probni mandat od 3 godine, sada bi tu nadležnost preuzeo Visoki savjet sudstva, čiji će sastav biti promijenjen. Visoki savjet sudstva je tijelo čija je svrha da obezbjeđuje nezavisnost i samostalnost sudija i sudova.
Pored šest sudija i predsjednika Vrhovnog kasacionog suda, najvišeg sudskog organa u Srbiji, članovi ovog tijela bit će i četiri istaknuta pravnika, stručnjaka koji imaju više od 10 godina iskustva u pravnim poslovima, a koje će birati Narodna skupština. Sudije bi, ukoliko predloženo rješenje bude usvojeno, bile birane na stalnu funkciju. Po rješenjima Ustava iz 2006. godine, ministar pravde i predsjednik Odbora za pravosuđe Narodne skupštine su članovi Visokog savjeta sudstva. U povodu održavanja referenduma, zajedničkom izjavom građanima Srbije obratili su se iz ambasada Francuske, Njemačke, Italije, Ujedinjenog Kraljevstva, Sjedinjenih Američkih Država i delegacije Evropske unije u našoj zemlji, u kojoj se kaže: pozdravljamo nacionalni referendum o ustavnim promjenama u Srbiji kao ključni korak u jačanju nezavisnosti pravosuđa i unapređenju transparentnosti i efikasnosti institucija vladavine prava u zemlji. Vjerujemo da su ove reforme korak naprijed ka usklađivanju Srbije sa standardima Evropske unije, koje će podržati proces pristupanja Evropskoj uniji. Ohrabrujemo sve građane da učestvuju u referendumu, navodi se u zajedničkoj izjavi ambasada. A Republička izborna komisija donijela je rješenje po kojem će građani sa Kosova moći da glasaju na 45 biračkih mjesta u Srbiji. Ideja je da se umjesto na Kosovu i Metohiji glasanje vrši u Kuršumliji, Raškoj, Novom Pazaru i Vranju. Dakle, ideja je da ne bude zabune, glasanje bi se vršilo 45 biračkih mjesta u ova četiri grada, na način što će broj birača na već postojećim biračkim mjestima biti uvećan za broj birača koji je ušao u onaj ukupan broj birača koji smo već utvrdili na sednici od pre dva dana. Vlada Republike Turkije donirat će bolnici u Priboju uređaj za laparoskopiju. Ova donacija biće realizovana u skladu sa sporazumom između Republike Turkije i Republike Srbije kao znak prijateljstva i dobre volje. Sporazum je potpisan u Ankari krajem decembra prošle godine, a odnose Srbije i Turkije za vijesti komentariše potpredsjednik AK Partije za Istanbul Adem Yildirim. Srbija i Turkija će u budućnosti graditi sve bolje odnose. U razvoju prijateljskih odnosa dvije zemlje posebno doprinose dobri odnosi dva predsjednika, ali i odnosi koji su doživjeli svoj historijski vrhunac, što svedoče realizovani, oni koji su u toku i novi projekti. Ministar odbrane Srbije Nebojša Stefanović saopštio je da je svim zdravstvenim radnicima Ministarstva odbrane i Vojske Srbije isplaćena jednokratna novčana naknada od 10.000 dinara. Stefanović je u objavi na Instagramu naveo da će sutra ta naknada biti isplaćena i za one radnike koji posao obavljaju na osnovu ugovora. A više od 653.594 mladih prijavilo se za novčanu pomoć od 100 eura od početka prijave, što je više od polovine građana koji na to imaju pravo, izjavio je ministar financija Siniša Mali. Navodi da ovi podaci pokazuju da je u pitanju dobra mjera koja pokazuje snagu države, kao i to da ispunjavamo obećanja. Prema posljednjim podacima štaba za vanredne situacije u Novom Pazaru je u protekla 24 sata analizirano 167 brzih antigenskih testova, od kojih su 53 pozitivna na koronavirus. Nema pacijenata koji su priključeni na respiratore, a jedna osoba iz Sjenice je preminula. I na kraju vijesti o vremenu. U Sandžaku sutra uglavnom oblačno vrijeme. Jutarnja temperatura -1, najviše dnevna oko 5 stepeni. U Novom Pazaru umjereno oblačno. Jutarnja temperatura -3, najviše dnevna oko 4 stepena. Poštovani gledaoci, informacijom o vremenu završavamo vijesti. Naredne su za 2 sata. Do tada lijep pozdrav.